26 tačaka našlo se pred odbornicima u Bogatiću na današnjem 13. redovnom zasjedanju Skupštine opštine. Od ove sednice uvedena je novina, pa je u skupštinskim klupama za svakog odbornika instaliran elektronski sistem za glasanje i brojanje glasova. Usvojen je izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Bogatić za prvih 6 meseci tekuće godine, a potom i data saglasnost na prvu izmenu posebnog programa korišćenja subvencija iz budžeta opštine i drugu izmenu programa poslovanja ovog preduzeća. Podržane su i odluka o pokretanju postupka pribavljanja nepokretnosti u javnu svojinu neposrednom pogodbom katastarskih parcela u Dublju, Glušcima i Banovom polju radi proširenja mesnog groblja, kao i katastarske parcele u Bogatiću zbog proširenja dela ulice Pavla Orlovića. Izglasana je i odluka o formiranju jedinica civilne zaštite, kao i prva izmena i dopuna odluke o uslovima za utvrđivanje prava na regres troškova prevoza učenika sa područja opštine Bogatić. Odbornici su podržali i odluku o usvajanju Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou i rešenje o obrazovanju Komisije i Saveta za rodnu ravnopravnost. Na današnjoj sednici izglasano je razrešenje sa mesta vršioca dužnosti direktora Kulturno-obrazovnog centra Snežane Janjić iz Bogatića na lični zahtev, a zatim je na tu poziciju imenovan Ivan Ostojić, magistar nauka iz oblasti opšteg muzičkog obrazovanja iz Salaša Crnobarskog. Na zasedanju je Dragici Tešić iz Bogatića konstatovan prestanak mandata vršioca dužnosti direktora Narodne biblioteke Janko Veselinović, koja je podržana glasovima većeg broja odbornika, potom postavljena na mesto direktora ove ustanove na period od 4 godine. Usvojena su i razrešenja i imenovanja predsjednika Komisije za sport Skupštine opštine Bogatić, članova Upravnog odbora predškolske ustanove Slava Ković, kao i članova školskih odbora Mačvanske srednje škole i osnovne škole Cvetin Brkić Glušci. Na sednici je Ivanu Koviću konstatovan prestanak mandata predsjednika opštinske izborne komisije i imenovani novi predsjednik opštinske izborne komisije Miloš Osećanski i zamenik predsjednika Jasna Danilović.